Poslanica Titu, treća glava. Podseća ih da se pokoravaju poglavarstvima i vlastima, da budu poslušni, spremni na svako dobro delo, da ne hule ni na koga, da se ne svađaju, da budu pravični, pokazujući svaku blagost prema svim ljudima. Jer smo i mi nekad bili nerazumni, nepokorni, lutalice, robujući raznim požudama i nasladama, provodeći život u zloći i zavisnosti, omrznuti, mrzeći jedan drugoga. A kad se pokaza dobrota i čovjekoljublje Boga, Spasitelja našega, spasao nas je ne na osnovu dela koje smo mi učinili u pravednosti, nego po svojoj milosti, banjom koja preporađa i obnavlja Duhom Svetim, koga bogato izli na nas posredstvom Isusa Hrista, Spasitelja našega, da opravdani njegovom blagodaću postanemo nasljednici večnog života kao što se nadamo. Istinita je reč i želim da to čvrsto zastupaš, da se oni što veruju u Boga staraju da prednjače u dobrim delima. Ovo je dobro i korisno ljudima. A budalastih zapitkivanja i rodoslovlja i svađa i prepiranja o zakonu kloni se, jer su beskorisna i ništavna. Čoveka jeretika posle prvog i drugog savjetovanja izbegavaj, znajući da se takav izopačio i da greši, te sam na sebe navlači osudu. Završne poruke i pozdravi. Kad ti pošaljem Artemu ili Tihika, potrudi se da dođeš k meni u Nikopolj, jer sam odlučio da onde prezimim. Zinu, zakonika i apostola brižno opremi za put, da im ništa ne manjka. Ali i naši neka se uče da budu prvi u dobrim delima, gdje je to neophodno potrebno, da ne budu jalovi. Pozdravljujte svi koji su sa mnom. Pozdravi sve koji nas ljube u veri. Blagodat sa svima vama. Thank you.